Dobrodošli nazad, poštovani gledaoci. Legitimno predstavljanje je diskriminatorno. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine moraju se birati na području cijele države, a ne iz entiteta. Delegati u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine moraju biti izabrani sa teritorije cijele države. Dakle, predsjedništvo BiH jedna izborna jedinica, Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine jedna izborna jedinica, bez entiteta. Ovo je suština presude Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu u predmetu Slaven Kovačević protiv Bosne i Hercegovine. Sud u Strasburu presudio je prije godišnjih odbora, a službena objava bi, kako saznaje istraga sedmice HR televizije, trebala biti do kraja ovog mjeseca. Podsjećamo, Slaven Kovačević u ovom trenutku, dakle savjetnik predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića, obratio se Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu, navodeći da je ugroženo pravo jer Srbin iz Sarajeva ne može odlučivati o izboru člana predsjedništva BiH iz reda srpskog naroda, niti kao što Srbin iz Federacije BiH ne može biti delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Evropski sud za ljudska prava je prema informacijama istrage sedmice HR televizije presudio da je u ova slučaja Kovačević diskriminisan. U ovom nastavku emisije razgovaramo sa Dževadom Mahmutovićem, doktorom pravnih nauka, profesorom na Pravnom fakultetu u Tuzli i bivšim zamjenikom ministra ljudskih prava i izbjeglica. Gospodine Mahmutoviću, dobar dan, dobro nam došlo. Dobar dan vama i gledateljima HR televizije. Evo, kako komentirate odmah ovu odluku suda u Strasburu? Revolucija, kako su sinoć rekli neki od vaših gostiju na izrazi sedmici. Vrlo značajna odluka za Bosnu i Hercegovinu, za njenu budućnost. Odluka koja će svakako pomoći probosanskim snagama da istraju na onome na čemu su istrajavali svo ovo vrijeme i protekle dvije godine koliko smo se bavili izmjenama Ustava i izbornog zakona u pokušaju da implementiramo dosadašnje odluke Evropskog suda za ljudska prava. I također jedna kocka u grlu onima koji su mislili da izigraju te odluke Evropskog suda za ljudska prava na koje kakve načine, pokušavajući da ih istumače na sebi svojstven način, odnosno na način koji bi išao njima u korist i koji bi dodatno produbio podjele u Bosni i Hercegovini, odnosno tu etnokratiju koja trenutno vlada u Bosni i Hercegovini. Također ja ovu odluku posmatram i u svjetlu poruke međunarodnim predstavnicima ovdje u Bosni i Hercegovini koji su, naročito u posljednjem izbornom ciklusu, se značajno umiješali u izborni proces i njima je ovo poruka da to što su radili nije dobro i svakako budući pregovori, razgovori o Ustavu u Bosni i Hercegovini, o izborima u Bosni i Hercegovini, o nadležnostima i ovlastima pojedinih institucija u Bosni i Hercegovini neće biti mogući bez ove odluke na stolu. Ona je faktički riješila sve dosadašnje odluke, ona je sublimirala na neki način sve odluke Evropskog suda za ljudska prava i, da kažem, poslala i poruku i Ustavnom sudu Bosni i Hercegovini koji je u posljednjoj odluci koja se ticala nametnutih odluka visokog predstavnika, ustvrdio da su one u skladu sa Ustavom ili da su u skladu sa demokratskim načelima i Ustavni sud će imati sigurno posla nakon ove odluke Evropskog suda za ljudska prava. A možemo li očekivati da će doći do implementacije ove presude? Do implementacije i ove i svih drugih presuda mora doći. A kada? Ako Bog da. To znači da one moraju biti na stolu i s njima se mora baratati, s njima se mora raditi. Čuli smo evo, od juče, od sinoć, ali ovo je bila stvarno, da kažem, bomba koja je pukla u Bosni i Hercegovini kao vijest, ono, naravno, pod navodnicima bomba, ali jako je odjeknula i ono što mene zabrinjava, zabrinjavaju me stavovi, recimo, nametnutog premijera Federacije Bosne i Hercegovine koji govori o tome da nije baš siguran, neće te odluke, on je ujedno i lider, na neki način lider opozicije, lider SDP-a, koji govori neće to baš ići lako sa implementacijom. Ali misli svi u toj stranci isto? Molim, naravno da ne misli, hvala Bogu da ne misli, ali s druge strane mi imamo stav Dragana Čovića kao lidera HDZ-a i onoga koji je na neki način izdejstvovao raznim lobiranjima
presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u predmetu Ljubić, a kasnije lobiranjima kroz uz pomoć hrvatske diplomatije, lobiranjima nametanja odluke visokog predstavnika koji kaže još jače ćemo se boriti za legitimno predstavljanje i prava Hrvata. Šta nam to najavljuje Dragan Čović? Pa on može da najavljuje šta god hoće. Znači, samo da za bilo šta što govori i bilo ko u Bosni i Hercegovini što govori, mora naći sagovornika s druge dvije strane. Ono što ja želim da kažem da ova odluka Evropskog suda za ljudska prava govori o tome da mi trebamo izuzetno kratnije prijeći u demokratiju. A demokratija je ovo što je kazala ova presuda Evropskog suda za ljudska prava, kažem, sublimirajući sve ostale presude. I tu je presuda i Sejdić Finci, tu je i Šlaku i Zornić i Pilav. I sve ostale presude su, znači, u istom u ovom pravcu govorile, ali su se one tumačile na jedan drugačiji način. Može li se ova presuda drugačije tumačiti? Ona je eksplicitna. Ona je eksplicitna. Znači, ona se ne može puno dakle, tumačiti. Ne nema tu sada prostora plaho za tumačenje, rekao bih. Kao član interresorne radne grupe za izmjene izbornog zakonodavstva, učestvovao sam u prošlim pregovorima. Ono što je poruka od zvaničnika Vijeća Evrope, koji dolazi ili iz Vijeća Evrope ili iz Venecijanske komisije, je da mi odluke Evropskog suda za ljudska prava moramo implementirati. O implementaciji odluka Evropskog suda za ljudska prava brine se komitet Vijeća Evrope. To znamo i on konstantno vrši pritisak na zemlju članicu da implementira odluku koju protiv nje donese Evropski sud za ljudska prava. Ali istovremeno taj mehanizam koji se pokreće donošenjem odluke govori o tome da mi nju trebamo i moramo izvršiti s jedne strane i s druge strane eksplicitno je na jednom sastanku rečeno meni lično, a u kontekstu toga da Sejdić Finci može i ovako pa može i onako, vi nju morate implementirati u skladu sa mišljenje Venecijanske komisije, onako kako to oni tumači. I s druge strane imate opciju da je ne implementirate, ali u tom slučaju morate izaći iz Vijeća Evrope. Znači, mi smo postali članica Vijeća Evrope neke 2003. godine. Znamo šta je, u kakvoj situaciji, recimo, Rusije je zaleđeno članstvo u Vijeću Evrope zbog agresije na Ukrajinu. I nama se to može desiti, jer već je stvarno preveliki broj odluka Evropskog suda za ljudska prava, a ja očekujem još da će ih biti, jer Zlatan Begić, znam, kao kolega sa fakulteta, da je podnio još neke apelacije prema Evropskom sudu za ljudska prava. Morat će se neko pobrinuti, a u ovoj situaciji zna se ko je nadležan. Tu je međunarodna zajednica koja je garant Dejtonskog mirovnog sporazuma koji ga je uspostavila tako kako ga je uspostavila kao jedno privremeno rješenje koje je trebalo da donese mir na ovim prostorima, da se prestane sa ubijanjem. Dejtonski mirovni sporazum nikako se ne može tumačiti kao trajna kategorija i nešto što je svet u pismu, što se ne smije dirati. On je zaustavio, on je svoju funkciju obavio, zaustavio rat, zaustavio ubijanje. U narednom periodu mi moramo krenuti ka novoj Bosni i Hercegovini sa novim regulama koje su daleko, daleko od onih u kojima je bilo potrebno spašavati gole živote na terenu. I ja vjerujem da će to u narednom periodu da se počne dešavati. Dakle, međunarodna zajednica će se morati intenzivnije uključiti, a evo i dolazak Eskobara ovih dana ovdje, znači govori da već oni će morati nešto uraditi. Ali stavove koji su zastupali tokom pregovora ovog Palmera i Eichhorst bili su za mene na neki način malo obeshrabrujući u smislu dogovorite se vi i oni neće definitivno da idu za rješenje. Oni kao sugerišu neke stvari. Vjerovatno neka ranija iskustva ih su ih naučila da sa nama u Bosni i Hercegovini nikad nisi načisto i ne treba se zalijetati, prihvatati čvrsto i stajati za nekih stavova čvrsto, ali ono što su prihvatali kao nešto što bi
značilo implementaciju odluka Evropskog suda za ljudska prava, ja sam potpuno siguran da pred komitetom ministara ne bi prošlo provjeru i vrlo vjerovatno bi bilo nešto što je osnova za nove apelacije pred Evropskim sudom za ljudska prava i ponovo dokidanje. Ovdje treba ostati čvrst na osnovama koje postavljaju ove, a posebno ova posljednja odluka Evropskog suda za ljudska prava, i insistirati na tome. Kad govorim insistirati, onda to podrazumijeva znači jedan pristup koji je neminovan u Bosni i Hercegovini. Ne možemo mi sad reći evo, legitimno predstavljanje je umrlo potpuno i tako dalje. Ovdje se mora tragati za nekim rješenjem koje će biti na demokratskim načelima i demokratskim principima koje ove presude Evropskog suda za ljudska prava uspostavljaju, ali isto tako morat će na neki način se pronaći rješenje, pored tih zahtjeva koje imamo od presuda Evropskog suda za ljudska prava, morat ćemo pronaći i nešto što mora zadovoljiti da kažem, naše unutrašnje bosansko-hercegovačke realnosti, da se tako izrazim. Dakle, morat će malo vagati i ovaj etno princip će morati negdje malo biti zastupljen, jer znamo mi sve ili ništa može da bude na kraju problem ovdje na ovim prostorima. Iako smo se daleko odmakli od tih nekih zlih dana i agresije i genocida i tako dalje. Odmakli smo se, čini mi se, samo u ovim, ajmo reći, godinama i danima, ali ne znam koliko smo se pričom odmakli. Nismo uopšte, znači, čini se da smo sad dublji nego 95. To mnogi kažu, nažalost. Ja. I ako malo posmatramo taj krug zločina na ovim prostorima, za 10-15 godina je opet fakat. Nadamo se sigurno da do toga neće dođe. Gospodine Mahmutoviću, ono što me interesuje jeste, spomenuli ste gore u prvom dijelu ovog vašeg odgovora da Vijeće Evrope može izbaciti Bosnu i Hercegovinu ukoliko ne implementira ovu presudu. Međutim, Vijeće, mi nemamo nikakvog roka za implementaciju ako se ne vara. Ili imamo, a probijamo? Nema tu rokova. Odluke bi se trebalo implementirati čim prije. Kao i sve druge, jeli, ne samo prema Bosni i Hercegovini, nego takav je status odluka Evropskog suda za ljudska prava. Podrazumijeva se da su s druge strane i zemlje članice Vijeća Evrope i oni koji ih vode, jeli, na neki način legalisti koji poštuju odluke, pristali su da poštuju Evropski sud za ljudska prava, pristali su ulaskom u Vijeće Evrope da poštuju Evropsku konvenciju o ljudskim pravima i sasvim bi bilo ok, realno, normalno da poštuješ ono što on naredi. Međutim, nema roka i ono što je specifikum je da komitet, da sud nema svoje mehanizme za praćenje implementacije. Da li imaju nema sud nikakav mehanizam, nego je implementacija odluka. Znači, ipak na jednom političkom tijelu, komitetu ministara Vijeća Evrope, jel, tamo sjede i naš ministar vanjskih poslova, jel, oni su ti koji su zaduženi. I oni svakih 6 mjeseci raspravljaju o implementaciji odluka Evropskog suda za ljudska prava. I svaki put, jel, taj komitet ministara opominje Bosnu i Hercegovinu da nije implementirala, evo, recimo... Ali to izgleda da do naših ne dopire. Pa zato sam ja kazao da će međunarodna zajednica morati se malo snažnije uključiti ovdje u Bosni i Hercegovini i nekim političarima koji su zakovali stanje na legitimnom predstavljanju ili na bilo čemu drugom kazati da to tako ne može. Može li međunarodna zajednica usloviti na neki način naše političare da usvoje te presude? Pa može, međunarodna zajednica i sad mi ne vidimo, recimo, ali je činjenica da sankcije koje oni uvode prema pojedinim političarima i dijelovima Bosne i Hercegovine koji ne poštuju tu međunarodnu zajednicu i njene stavove, da ih goni na mijenjanje svojih stavova da kažem, jedan lakši, jedan fleksibilniji pristup koji naravno, jel, znate, kad vi nešto kažete da nećete ili da ovako vrlo teško je promijeniti, ali u politici, jel, morate imati samo kako kažu, jel, budala ne mijenja svoje stavove, tako da i ovi morat će u neka doba odustati. Vjerujem da će zaključiti oni da te stvari. Dakle, pritisak mi ovdje nemamo, kad se tiče, ne znam ja, nekih stavova da imamo neke narode koji ovo ili ono žele u Bosni i Hercegovini. Nemamo mi, narodi nisu tu.
tu su predstavnici, politički predstavnici i činjenica, evo ja mogu direktno kazati, recimo Dragan Čović bi najradije njegovu fotografiju da stavimo u Ustav Bosne i Hercegovine i kažemo da će on biti član predsjedništva, a u stavu 2 da napišemo kada on umre, biće onaj koga on odredi. Znači, to bi bilo okej. Okay. To ne traži hrvatski narod. Naročito iz dijela Bosne i Hercegovine koji nije Hercegovina, nego živi ovamo s nama normalno. Jer ovdje u Sarajevu, Tuzli, gdje ja živim i tako dalje. Znači, ljudi žele da žive od svog rada, da žive i rade i od svog rada da žive. A Dragan Čović želi nešto sasvim drugo. Nažalost, jeli, uspijeva da kroz različite političke igre i uz potporu Hrvatske na neki način zaustavlja Bosnu i Hercegovinu na oporavku njenog narušenog bosansko-hercegovačkog društva. Jel, prije svega, društvo nam je urušeno, sistem vrijednosti nam je urušen ratom i tako dalje. Pomirenje ne ide nikako, ne pomiramo se, ali paše mu ta situacija i on je održava u eteru, kažem, zato što on paše nekim drugim politikama koji preko njega implementiraju svoje ratne i ciljeve od prije rata na teritoriju Bosne i Hercegovine. Ono što je danas je neko rekao, jel, da presuda Kovačević u stvari podrazumijeva ostvarivanje ratnih ciljeva sad u miru. Ne, presuda Kovačević je jedno demokratsko dostignuće Evrope, ne Bosne i Hercegovine, nego Evropi, koja je kazala šta treba ovdje da se desi. A oni koji su htjeli da podijele Bosnu i Hercegovinu i koji su u ratu izvršili agresiju na Bosnu i Hercegovinu, koji su ubijali čak i genocid izvršili, oni svojim djelovanjem, političkim djelovanjem danas žele da prije svega pokažu da je Bosna i Hercegovina nemoguća država s jedne strane blokadama državnih institucija i s druge strane u entitetu Republika Srpska, od entiteta pravi državu i donosi cjelokupno zakonodavstvo i ono što je posebno problematično, usklađuju ga sa zakonodavstvom Republike Srbije, znači nastavni planovi, programi, krivični zakonik Republike Srpske i tako dalje. Znači, potpuno su usklađeni sa zakonima u drugoj državi, a nisu sa zakonima u Bosni i Hercegovini. Ali, kako je rečeno, nekad davno, on će se umoriti, mi se nećemo boriti. Hvala Slavenu Kovačeviću, čestitam njemu, čestitam Željku Komšiću i svima onima koji su s njim zajedno radili na ovoj stvari s jedne strane, a s druge strane čestitam svima onima koji na kraju u neumu nisu pristali da ta stvar bude završena. Hvala Bogu, pa nije završena. Evo, danas imamo novu realnost, novu stvarnost i presuda Kovačević će biti na stolu kada se kreni u novi razgovor i pregovor. Nastavit ćemo razgovarati, gospodine Mahmutoviću. Idemo kratko na reklame. Ostanite sa nama, poštovani gledalci. Gospodine Mahmutoviću, da li bi se ovom presudom Kovačević mogle pokrenuti procedure i oko ostalih presuda? Pa svakako da da. Ono što sam ja vidio kao mogućnost, nedavno smo imali odluku Ustavnog suda, mislim da je Željko Komšić, možda i Šefik Džaferović, čini mi se da su tada u kapacitetu članova predsjedništva zatražili od Ustavnog suda da ocijeni ustavnost odluka visokog predstavnika u vezi kada je promijenio Ustav Federacije Bosne i Hercegovine. Tada je Ustavni sud zauzeo stav da je to okej, da ne vrijeđa Ustav Bosne i Hercegovine. Međutim, ova odluka Europskog suda za ljudska prava baca potpuno novo svjetlo na te izmjene koje je visoki predstavnik. I meni se čini da postoji nova mogućnost pokretanja novog zahtjeva prema Ustavnom sudu koji će se sada morati pridržavati odluke Europskog suda za ljudska prava i da bi naš Ustavni sud mogao čak da stavi van snage odluke visokog predstavnika koje su donešene u izbornoj noći. Jasno. Evo, Azra Zornić je za našu televiziju danas komentarisala ovu presudu. Inače, za Azru Zornić Evropski sud je utvrdio da je diskriminisana u izbornom procesu zato što se izjašnjava kao građanka Bosne i Hercegovine, a ne kao pripadnica jednog od konstitutivnih naroda. Zornić, apelant pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu, za Hajt je kazala da je presuda Kovačević ogroman iskorak na demokratskom putu Bosne i Hercegovine, te da se sve dosadašnje presude manje više bave pasivnim biračkim pravom. U nastavku pogledajte šta je još rekla za našu televiziju. Prema mojim informacijama, nakon ove presude slijedi nam i presuda Zlatana Begića, koja upravo dokazuje ovo što ste pomenuli,
nedemokratsko i antiustavno djelovanje visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Tako da mogu reći, nakon donošenja moje presude prije tačno 8 godina u julu 2015. godine, osjećala sam da nosim veliko breme implementacije na svojim plećima i priželjkivala sam da neki mlađi ljudi preuzmu bar dio tog bremena i ponesu ga prema uspjehu. Presuda Kovačević mi je donijela ogromno olakšanje, da ne kažem da sam presretna zbog te presude, jer sam konačno doživjela da mlađi ljudi preuzmu na sebe barem dio te borbe za ostvarenje demokratskih ciljeva i očuvanja Bosne i bosanske državnosti. Dakle, niko od nas odustati od te implementacije neće i ona se mora desiti kad tad mi ćemo pobijediti ove retrogradne, etnofeudalne i fašističke politike i konačno Bosnu i Hercegovinu vratiti tamo gdje je mjesto, a to je u demokratski svijet Europe. Evo, gospodine Mahmutoviću, čuli smo da je gospođa Zornić u svojoj izjavi najavila presudu Zlatana Begića o djelovanju visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Šta očekujete od ove presude? Šta bi ona mogla donijeti? Sinoć je Zlatan Begić gostovao u istrazi sedmici i on je najavio tri odluke. Kažem, Zlatan Begić je kolega s fakulteta, energičan, mlad, pun znanja voli izazove, voli istraživati. I on je podnio tri zahtjeva, jedan od njih je vezan i za ovo. Znači, rekao sam da visoki predstavnik i nametnute odluke, Ustavni sud je ustvrdio da su one ok. Ono što ja želim da kažem, da odluke Ustavnog suda ja poštujem kakve god da jesu. Znači, Ustav u Bosni i Hercegovini kaže da su konačne i obavezujući. Tako se zove i ona jedna moja knjiga koju sam sa kolekcijom Čolo zajedno objavio. Dakle, tako je rekao Ustavni sud. Kolega Begić se nije složio sa stavom Ustavnog suda i pošto su unutar Bosne i Hercegovine iscrpljeni sva moguća pravna sredstva, on se odlučio da ode pred Evropski sud za ljudska prava. I hvala Bogu, za očekivati je da se ta stvar popravi, ali da nije, ova presuda Kovačević rješava i tu stvar, i rekao sam da u svjetlu mi smo imali stavove Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u kojem je smatrao da u predmetima ratnih zločina je ok suditi po novom zakonu, krivičnom zakonu i zakonu o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, a ne primjenjivati onaj KZSFR iz vremena kada je, pa je Evropski sud za ljudska prava rekao da retroaktivna primjena nije u redu, pa je naš Ustavni sud odmah promijenio svoju praksu, promijenio i te odluke, tako da i sada će on morati promijeniti svoj stav u vezi sa odlukom visokog predstavnika. Znači, to je okej. Ono što ja znam da je kolega Begić pokrenuo i pitanje entitetskog glasanja u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Mi znamo da 28 poslanika u Parlamentarnoj skupštini dolazi iz federacije, a 14 iz entiteta Republika Srpska. I sad kad on, znači, duplo manje je vrijedan glas u tom entitetskom glasanju poslanika iz federacije, odnosno na poslanika iz entiteta Republika Srpska. I on to osporava. Ja mislim da je u pravu. Vidjet ćemo šta će reći Evropski sud za ljudska prava. Ono što je meni ovako, da kažem, na neki način, evo, motiviše me stav gospođe Zornić u kojem ona kaže mlade snage su preuzele pa su počele da se bori. Ja sam puno istraživao tu neku pravnu stečevinu Republike Bosne i Hercegovine, šta se to dešavalo posle Dejtona, kolosalna odluka Ustavnog suda u 5/98 u predmetu kojeg je pokrenuo predsjednik Alija Izetbegović Rahmetli. Znači, i sve ono što se dešavalo prije toga i posle toga, mogu da kažem da vizionarstvo i ono što su ljudi na čelu sa rahmetli predsjednikom Alijom Izetbegovićem tokom rata radili, je ostavilo jedno nasljeđe koje nije dovoljno dobro valorizirano i nije doživjelo svoju pravu satisfakciju
I pored toga što je u Dejtonskom mirovnom sporazumu ostavljena mogućnost da se ta stvar verifikuje na neki način. Mogućnost da se Bosna i Hercegovina, da kažem, mijenja i da se politički odnosi unutar Bosne i Hercegovine, nadležnosti institucija i tako dalje, mijenjaju, su dio Dejtonskog mirovnog sporazuma, odnosno njegovog aneksa 4 ustava Bosne i Hercegovine. Samo ta stvar nije dovoljno korištena u prethodnom periodu. Sad, hvala Bogu, imamo, jeli, naučili su se ljudi da i ohrabrili su se, oslobodili su se da idu pred Ustavni sud Bosne i Hercegovine i da traže usklađivanje različitih dokumenata, različitih zakona i aktivnosti nižih nivoa koji želi da rastoče Bosnu i Hercegovini. Dobro, voljela, pošto imamo još puno vremena, voljela bi, malo čas ste spomenuli Neom, pregovore u Neomu prije samih reklama. Kako bi ova presuda mogla utjecati na pregovore oko izbornog zakona i zbog čega je dobro, rekli ste, dobro je pa se nije pristalo na zahtjeve u Neomu? Zbog čega je dobro što se nije pristalo na te zahtjeve? Zato što su ti zahtjevi, odnosno taj neki konačan prijedlog iz Neoma bio na neki nešto izmijenjeni onaj Filov koncept onih plutajućih kantona, jel? Da prvi iz federacije bude izabran onaj koji ima najviše, a da drugi bude iz drugog konstitutivnog naroda, jel? Ali da osvoji veći broj glasova tamo gdje je većinom etnički neki narod. To je dodatna segregacija i dodatna etnicizacija tog procesa. Znači, na neki način bi se produbila ta stvar. Ova odluka Kovačevića, ali i ove ostali, podrazumijevaju izmjene Ustava Bosne i Hercegovine. Znači, to je jako važna stvar. I kako oni kažu, ograničene promjene Ustava. Nisu tu ograničene, tu su veliki zahvati Ustava Bosne i Hercegovine. Ako uzmemo sad predsjedništvo, jel, da se pravi jedna izborna jedinica. Ja sam se mnogo ljutio unutar interresorne radne grupe kada se nametalo da mi sjedimo i razgovaramo, a da tu nema SNSD-a ili nema ljudi iz entiteta Republika Srpska. Kaže se, evo, oni RS je riješen, mi hoćemo da budemo jedna izborna jedinica. Dodik je tako rekao. Tu su i predstavnici međunarodne zajednice koji su koordinirali te razgovore rekli oni neće da razgovaraju o tome, oni hoće da budu, a mi se možemo ovamo dogovoriti. Asimetrična rješenja apsolutno nisu prihvatljiva. Rješenja u kojem će se na jedan način birati u entitetu, a na drugi način ovamo, su potpuno neprihvatljiva. Sada ovom odlukom definitivno na takav način se više neće moći razgovarati. Danas je Višković rekao mi imamo tu rješenje, to nas ne zanima i tako dalje. Možda ih i ne zanima, ali ja tvrdim da će ih zanimati vrlo, vrlo, vrlo skoro, jer ova stvar se mora rješavati. Znamo mi od 2009. jel sedići Finci, evo Zornić kaže od 15. Znači, 14-15 godina mi imamo od prve odluke Evropskog suda za ljudska prava do ove zadnje koja je na neki način to sve sublimirala. Tako da će se morati te stvari početi rješavati na način kako su ove odluke to pogotovo ova Kovačević kazala. Ja sam Slobodna Bosna, evo, prije nekoliko minuta objavila je, navodno da je procurilo pismo Nenada Stevandića upućeno opoziciji u RS-u, da su s Trojkom i HDZ-om dogovorili reformu Ustavnog suda i zatvaranje u HRS-a. Čitali ovo pismo? Pismo sam čitao, a slušao sam malo prije dok sam dolazio ovdje na televiziju i gospodina Fort, koji je na neki način sad izašao sa nekom izjavom u kojoj dosta se nije pričalo o tome dok nije ovo pismo procurilo, ali on kaže da će radna grupa predstaviti njima, trojici, da će im predstaviti to šta su oni pripremili. U kom smislu idu prijedlozi, jel, imamo mi prijedlog od ranije SNSD-a koji traži da se trojica sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji imenuje predsjednik Evropskog suda za ljudska prava, maknu iz Ustavnog suda, a da se na njihovo mjesto bira jedan iz entiteta Republika Srpska i da se biraju dva iz federacije. I to nije im dovoljno, nego idu dalje. Treba kazati da je Ustavni sud jedna od rijetkih, ja mislim čak i jedina institucija Bosne i Hercegovine u kojoj nema ni entitetskog, ni etničkog glasanja. Odluke se donose većinom glasova sudija. Znači, sudije u Ustavnom sudu nemaju ni vjeru, ni naciju, niti su iz nekog entiteta. Znači, one tako je po Ustavu u Bosni i Hercegovini. A to što neko sad kaže da iz federacije treba biti, ne znam, dva Bošnjaka i dva Hrvata, to ne piše nigdje. Znači, to moraju biti profesionalci i tačka. Znači, ne moraju iz entiteta Republika Srpska doći dvojica sudija Srba.
Znači, ne moraju, to ne piše nigdje. Moraju samo doći dva pravnika koja ispunjavaju određene uslove i koji bi trebali biti visoko, da kažem, visoki profesionalci u obavljanju svog posla, a nažalost tu, evo, vidjeli ste kako se dešava. Mi imali smo slučaj ovoga Simića, koji je pisao Dodiku izvještaje sa sjednica. Pa Ustavni sud je tada pokazao da ipak ima svoj integritet i na jedini mogući način glasovima svih sudija on je odstranjen iz Ustavnog suda. Znači, to ipak pokazuje da Ustavni sud ima svoj neki integritet i da će ga imati i u narednom periodu, ja se nadam. Stevandić je to saopštio. Ja ne sumnjam da... Ja on je napisao ovima jer su oni njega optužili, odnosno Narodnu skupštinu, njemu su pisali kao predsjedniku Narodne skupštine da se u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine ne poštuju odluke entitetske skupštine. I onda je on njima odgovorio to što im je odgovorio. A znači, to je bilo na stolu i to je dogovoreno. Ne čudi me uopšte da je dogovoreno jer ova vlast koja trenutno je partner iz ove probosanske, jel, probosanskog dijela, pokazuje da oni s Bosnom i Hercegovinom nemaju nikakve veze, samo da imaju veze sa foteljama i da im je sve, ama baš sve, naprodaju i da može se vikati na novinarku, jednu ženu, jednu novinarku, profesionalca, a može se i pognuti glava pred psovanjem genocida Dodiku. Tu samo mogu izdajnici i neka im je Bog na pomoći na sudnjim danu. Gospodine Mahmutoviću, hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme i za gostovanje u emisiji. Smo završili? Jesmo. Pa baš brzo prođe. Vrijeme brzo prođe. Hvala vam mnogo. Molim vas, samo da iskoristim priliku da čestitam dan prvog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Da, hvala vam mnogo. Eto, 1. septembra se idi. Biće još prilike, vjerujem se. Ja neću im biti. Hvala. A možda nećete biti tu ovdje na ovom mjestu, ali nema veze. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, idemo na reklame. Ostanite sa nama.